Daleko od prijeratne slike je i život u Sarajevu. Arapski simboli gotovo na svakom koraku, a islamizacije u ovom nekada multietničkom gradu nije pošteđeno ni obrazovanje. 5 škola u kantonu Sarajevo uskladilo je dio svog nastavnog plana sa obrazovnim sistemom islamskih zemalja. Kakvu to poruku Sarajevo šalje malobrojnim sugrađanima koji nisu islamske vjeroispovijesti? El Manar, Al Amel, Al Valdein Gazaz nisu ovo nazivi islamskih humanitarnih organizacija, već osnovnih škola u multietničkom Sarajevu, a u njima i nastavni programi dijelom usklađeni sa jordanskim, turskim i iranskim. Te zemlje su finansirale izgradnju škola, a zauzvrat su od domaćina u Sarajevu dobile komadić obrazovnog sistema, ne veći od 20%, kažu u Ministarstvu obrazovanja. Škola Al Amel, osnivač je El Husein Adel, koji ona bi mogla biti jedna od tih škola, možda na koju vi i aludirate, koja radi po programom te zemlje, ali ponovo po programima koje smo mi odobrili prethodno u strogu analizu i pod nadzorom koji rade naše inspekcijske službe, i taj program ne smije zadirati izvan onoga što je u našoj zemlji, uopšte pa i u kantonu Sarajevo, u obrazovanju normalno. A u Sarajevskom kantonu je normalno da se u naseljima, nekada većinski srpskim, u kojima je posle Dejtona ostao još poneki Srbin, intenzivira izgradnja džamija ili ovakvih škola. Ne zaostaju ni obdaništa u kojima djeca uče vjeronauku, ali ne sva tri, već samo jednog konstitutivnog naroda. Za to vrijeme učenici srpske nacionalnosti škole pohađaju u susjednom istočnom Sarajevu. God je bilo većinsko srpsko stanovništvo, ili se osniva škola, ili se gradi džamija, tako dalje. Modelom 2 škole pod jednim krovom vrši se segregacija, narušavaju ljudska prava i ko zna šta još. A nastavni plan i program, djelimično prilagođen iranskom ili turskom obrazovnom sistemu u školama usred Sarajeva, ne narušava baš ničija prava, ocjena je Helsinškog komiteta. Treba znati da su i u samom Jordanu škole sekularnog tipa, dakle nemaju problema Sarajlije. Pojedine Sarajlije ne misle tako, ili bar ne pred našim kamerama. Izuzetna glupost. Mislim da se namjerno pravi nered. Nered u multietničkom Sarajevu već je napravljen. Srba je svakim danom sve manje, hrvatske djece u sarajevskim školama također. Ne treba biti sa puno raspolagati informacije, one same za sebe govore da se radi znači o gradu koji je napravljen samo za jedan narod, bošnjački. A gdje je u ovoj priči multietničnost na koju se konstantno poziva takozvana sarajevska politička i intelektualna elita? Sa školama zvučnih imena Al Amel, El Manar, Al Valdein Gazaz, kojih je sve više, ne čudi što je hrišćana u Sarajevu sve manje, i sve u skladu sa zakonima koji treba da BiH odvedu u Evropu.